izvor zdravog života, lekovita prolom voda. Poštovani gledaoci, dobro veče. Počela je prva četvrtina. Dobrodošli. Vi gledate snimak utakmice četvrtog kola druge lige Srbije za košarkaše između domaćina ekipe Spartaka i Radničkog iz Obrenovca. Meč je upravo počeo i na samom startu ćemo pročitati sastave timova. Za domaći tim broj 4 Strahinja Pribić, broj 5 Nemanja Ravnić, broj 6 Predrag Prlja, 7 Miloš Nikolić, 8 Aleksandar Sokolović. Samo da ispratimo ovu akciju do kraja. Gužva pod Spartakovim obručom i lopta za goste. Dakle, Aleksandar Sokolović 8, 9 Miloš Milisavljević, 10 Davorin Kuntić, 11 Aleksandar Drakulić, 12 Aleksandar Danilović, 13 kapitan Radoš Vukolić, 14 Jovan Samardžija i 15 Milan Marković. Što se gostiju tiče, koji igraju u ovoj tamno crvenoj opremi, broj 4 Stevan Kojić, povrh za Radnički počas postigao je Tasić. Dakle, broj 4 Kojić, broj 5 Vladimir Radojičić, broj 6 Marko Malović, broj 7 Dušan Šišić, 8 Uroš Baltić, 9 Marijan Tasić, Milić Savljević za Drakulića, sjajan Drakulić, žestok prekršaj na liniju penala će Drakulić. Dakle, broj 9 Marijan Tasić, broj 10 Aleksan Edić, broj 11 Aleksandar Belanović, broj 12 Dragan Boričić, 13 Milutin Ivanović, 14 Ivan Huskić i 15 Damjan Stojkanović. Drakulić neprecizan prvi put sa linije penala. Iz drugog pokušaja uspešni i to je prvi poen za Spartak na meču. Dobra akcija Radničkog, ali nema pogotka. Drakulić vuče kontru Spartaka, vidjet ćemo hoće li biti nešto od nje. Ipak ne. Prlja pa Kuntić. Sjajno je Kuntić video Prlju i ovaj završava. Odlična akcija. To je ta lucidnost Kuntića, mladog playa Spartaka, koju on definitivno posjeduje u svojoj igri. Vidjeli ste kako odlično uočio Prlju dole pod košem. Milisavljević, Drakulić. Ide do kraja Drakulić, ne pogađa. Bori se Prlja, a zatim i Marković. Na kraju lopta kod Kuntića i novih 24 sekunde za Spartak. Milisavljević sjajno prolazi. Pogod za Milisavljevića. Milisavljević za Spartak. Pedva. Pedva vode domaći. Odličan Drakulić u odbrani, mislim da ovde nije bilo prekršaja, upravo tako. Sudije su svirale korake, a grešku koracima napravio Aleksandar Belanović. Krilni centar ili krilo ekipe Radničkog iz Obrenovca. Milisavljević je izvestio ovu loptu i organizovati novi napad svog tima. Drakulić, Prlja. Pogrešan pas. I na kraju završava igrač sa brojem 6, Marko Malović. Kuntić. 5-4, vodi Spartak. Drakulić, pa Kuntić.
Kuntić za 3 i evo prve trojke i prvi poena Kuntića na meču. 8-4. 8-4 za domać. Odlično proigravanje iza leđa Prlja, tamo se prikrao Šišić. I pogodio, 8-6. Milisavljević, Drakulić. Ponovo pozicioni napad Spartaka. Kuntić ide do kraja. Ostavlja za Markovića. Završava prelepa asistencija. Ništa nije od ovog napada, ali neverovatno koliko ofanzivnih skokova je načinila ekipa Radničkog u ovoj prvoj četvrtini, a to je definitivno ide na dušu spoljnim, odnosno visokim igračima Spartaka. Belanović je malo čas poentirao i imaće dodatno slobodno bacanje, rezultat 13-8, koji slabo zatvaraju prostor u reketu nakon šuta protivnika. I to je ono što mora da se popravi u nastavku meča. Jer ne samo što gosti imaju taj drugi i treći napad, gotovo svaki put posle promašenog šuta, nego im i takva situacija na terenu podiže moral i samopouzdanje. Drakulić. Solo prodor Drakulića, nažalost, bio je neprecizan. Prilika za kontranapad Radničkog. Međutim, dosta brzo se vratili u odbranu domaći. Otvara se Prlja. Dobro se okrenuo, sjajno to uradio. Međutim, fali završnica. Prlja je već imao greško koracima, Prlja je imao već nekoliko dobrih akcija u napadu u kojima nije uspeo da postigne pogodak, nažalost. Dakle, taj poslednji moment je problematičan. Ukoliko se to u nastavku meča promeni, mislim da bi Prlja ide do kraja. Milisavljević u malo da pogodi. Šteta. Ukoliko se taj moment kod Prlje pobedi, mislim da bi promenio nastavku meča, mislim da bi on mogao biti igrač koji će doneti prevagu u ovom meču. Na samom početku ove druge četvrtine, trener Spartaka Mihajlo Mitić odlučio se za nešto nižu petorku. Tu su i Prlja, i Sokolović, i Pribić, i Kuntić. Odnosno i Sokolović, Pribić i Kuntić od tih nižih igrača. Raonić sjajno krada u loptu. Sreće pa ga je pratio Sokolović. Dakle, praktično bez klasičnog centra. Sokolović, Kuntić za 3, već je jednom pogodio i evo nove njegove trojke. Evo nove njegove trojke, sjajno otvara drugu četvrtinu. Kao i onih prvih 10 minuta. A Spartak odlazi na plus 5, 16-11, ličnu grešku je načinio, čini mi se, Raonić. Druga lična, broj 6, Prlja. Ipak ne, Prlja, njemu je to druga lična greška. Pokušaj odigravanja klasičnog pick and rolla, naseo je i Prlja i Sokolović na ovu fintu. Već lična Prlja izmena u domaćem. Na ovu fintu iskusnog Aleksandra Belanovića. I Prlja mora van igre zbog tri penala, vrlo rano ih je zaradio. Na samom početku druge četvrtine, Belanović je na liniji za slobodno bacanje. Poen Belanovića
I drugi put precizan Delanović, 16-13. Sokolović, Kuntić, pa Sokolović. Ostavlja za faul napadu dosuđen Pribiću. Malo čas je neprecizan za tri, bio Nemanja Raonić. Loše su organizovali ovaj napad. Košarkaši Spartaka tamo već kod prvog bloka, kada je na pogrešnu stranu krenuo Sokolović. Ostaje 16-13. Ponovo jedna prilično jednostavna akcija košarkaša Radničkog, koju poenima završava Boričić i gosti ponovo dolaze na samo poen za ostatka. Sokolović protrčava Kuntić, čeka se upravo on da primi loptu. Ostavlja, sjajna finta šuta, čini mi se Strahinja Pribića, ovaj nije pogodio i ostaje 16-15, kao što sam već govorio i Pribić i Sokolović i Kuntić su momci iz juniorskog pogona Spartaka, sve igrači odavde. Evo sada igraju tu drugu seniorsku ligu. Hvata Marković, kontra 3 na 2 igra košarkaša Spartaka, mora da se završi poenima, Raonić hvata koš. Bilo je problema. Druga četvrtina, nastavak druge četvrtine, dakle nakon timeouta trenera gostiju. A ovo je bila solo akcija Radojičića. 17. poen za Radnički. Sokolović, Kuntić. Marković mu izlazi u blok, odmah ga Kuntić pronalazi, vrlo dobro to uradio Marković, utrojen. I prekršaj je načinjen od Markovića, koji će imati dva slobodna bacanja. Samo da vidimo ko je načinio tu ličnu grešku. Prvu svoju, Damjan Stojkanović. Još jedna pravovremena asistencija Kuntića, kojom je ostavio praktično pod obručem Markovića. Na ziceru ovaj... Nije to završio na najbolji način, ali eto, iznudio barem slobodna bacanja, šteta što prvo nije pogodio. Drugi put precizniji. Sjajna odbrana, ali ispustio je tu loptu Marković iz ruku i... Čini mi se iznerviran tim što su ponovo izgubili loptu pod košem. Vukolić pravi jedan grub prekršaj. A na liniju za slobodno bacanje će Damjan Stojkanović. Suviše su prodali lopti košarkaši Spartaka u ove... U ovih 15 minuta aktivne igre. Ponavljam, bit će zanimljivo vidjeti statistički podatak koliko su gosti iz Obrenovca imali ofanzivne skokova i sve to nije dovoljno, nego sada još i neko ranije ulazi u reket nakon promašenog slobodnog bacanja. Vukolić, Milisavljević, ostavlja za Kuntića. Kuntić za Markovića, ovaj se nije snašao. Beže mu ta lopta iz ruku i ostaje 19-18 do kraja poluvremena, odnosno druge četvrtine, 4 minuta 32 sekunde. Hvata to od Rakulić i Kuntić. Sam pod košem. Kuntića za Spartak. Imali kontra za goste? Nema, zahvaljujući
šteta. Milošu Milisavljeviću koji je preskao tu loptu, ali se nije razumeo najbolje sa Kuntićem. Na kraju morao da napravi ličnu grešku, svoju drugu. Izmenu Spartaku, izašao je Drakulić na parketu Raonić. A na liniji za slobodna bacanja kod Obrenovčana igrač sa brojem 11, Aleksandar Belanović. Imaju priliku gosti za izjednačenje. Belanović prvi put pogodio, imao prilično čudan stil izvođenja slobodnih bacanja. Od prilike kao kamen da baca. I drugi put pogodio. Novi poen, izmena Radnički, koji prije sa brojem 8, Baltić. Izmena u Radničkom na parketu je Baltić. Kuntić. Prvo izjednačenje na, čini mi se, na meču. 21-21 Marković. Ostavljen mu je prostor da igra leđima. Kuntić ide sam do kraja i pogađa Kuntić. 23-21 za Spartak. Čini mi se njegov 10. poen. Ali nisam siguran. Lična greška, samo da vidimo kome, da li Markoviću. A fauliran je Vladimira Dojičić. Upravo Marković, treći visoki košarkaš Spartaka sa tri lične greške. 23-21 rezultat, Radojičić će šutirati penale. Pogodio je Radojičić, sprema se izmena u ekipi Spartaka. Sprema se u igru Strahinja Pribić. Novi poen, izmena u domaćoj ekipi broj 4 u Lizi Pribić. Novi poen Radojičića. 23-23, a umesto Markovića Pribić ulazi u igru. Dakle, izvodi visokog igrača Mihajlo Mitić od tih igrača koji igraju pod košem, koji mogu igraju pod košem, ostali su dva krila praktično. Raonić i Vukolić bez plašnog centra. Treći put večeras Kuntić za tri. Hoće ga šut. Ostaje 26-23 za Spartak. Ušli smo u poslednji minut druge deonice, koja je sada načinio prekršaj. Sada lično u napadu Dušana Šišića. Prva lična, broj 7. To je njegova prva lična greška. 26-23. Milisavljević sada u ulozi organizatora igre. Kuntić za tri. Šteta. Pribić je tamo pokušao da uhvati tu loptu i načinio svoju drugu ličnu grešku. Šteta jer će sada gosti imati dva slobodna bacanja. Izmena u Radničkom, vraća se Huskić na parket. A slobodno bacanje šutira Uroš Baltić. Prvi put precizan, 26-25. Drugi put nije pogodio, hvata Kuntić. 26-24. I ostaje 26-24. Strahinja Pribić, Kuntić, sjajna finta, ide do kraja, iznudio je prekršaj. Samo da se nije povredio. Samo da se nije povredio Kuntić. Mučile su ovog momka strašno povrede, silne neke, imao operacije. Rehabilitacije u koleno, mislim, u pitanju bilo, ali vratio se i definitivno
u ovim trenucima najbolji igrač Spartaka. Vukolić, Kuntić. Raonić i do kraja, prekršen je Braunićem na 4 sekunde do kraja. Raonić na broj 13. Ivanović. Možda je mogao... Možda je mogao Raonić da produži još jedan pas. Tamo ka Milisavljeviću koji je bio u ćošku. Proteklo bi još malo vremena. Ali dobro. Neprecizan prvi put sa linije penala. Drugi put je pogodio, 4 sekunde. Pogrešili su gosti, to je to. To je to što se tiče prvog poluvremena. 29-24. Poštovani gledaoci, na samom smo početku treće četvrtine. Nakon prve dve Spartak vodi rezultatom 29-24. Pre svega, zahvaljujući ovom momku Davorinu Kuntiću, koji je ubacio čitavih 16 poena u odnosu na 29 koliko je ubacio njegov tim. Dakle, svi ostali zajedno ubacili su 15. Dve uspešne asistencije. 4 je postigao Milisavljević. Marković 3. Nameran prekršaj sviran Vukoliću. Dakle, Marković 3. Raonić 3. Prlja 2. I to su igrači koji su postizali pogodke u ekipi Spartaka. Fale poeni pre svega kapitena Vukolića, naravno, i Sokolovića i Pribića. 29-24. 29-25. I lopta sa strane za goste. Šišić je bio precizan. Jedna brza akcija gostiju koju završava Vladimir Radojičić. Kuntić. Milisavljević, pa Kuntić. Čeka se blok Vukolića. Milisavljević ide do kraja. Milisavljević nije pogodio, ali biva fauliran i imaće dva slobodna bacanja. Ovo je prva lična greška za igrača sa brojem 12 iz ekipe Radničkog iz Obrenovca, Dragana Boričića. Koristi prvo slobodno bacanje Miloš Milisavljević. I drugi put precizan. Kontra za goste koju istrčavaju preko centra. Dobro, sada ide lopta u ovom napadu gostiju. I na kraju trojkom završava Radojičić. 31-31. Izjednačenje. 31-31. Eto, gotovo niš čega. I zahvaljujući isključivo greškama Spartaka, gosti su uspeli da izjednače. Vukolić. Sada on za tri. Nije pogodio Vukolić, preko ruke šutirao van rezona Vukolić. Tako da gosti imaju posle dužeg vremena priliku da povedu na ovoj utakmici. Spušta se tamo lopta za igrača sa brojem 12, Dragutina Boričića, ovaj završava. Prlje se vratio na parket i on će upravo izvesti ovu loptu kao i Marković. Podigao je sada prosečnu visinu petorke Mihajlo Mitić. Prlja, pa Milisavljević, ostali su na parketu Drakolić, Kuntić i Milisavljević. Lična greška nad Kuntićem,
čini mi se da su iskoristili bonus gosti, upravo tako. I to ono što je dobro, na 5 minuta i 26 sekundi do kraja treće četvrtine, gosti su već iskoristili taj bonus i svaki naredni prekršaj košarkaši Spartaka će izvoditi slobodna bacanja. U prvom poluvremenu prve četvrtine procena tog šuta sa linije penala 60%. Popravlja to sada Kuntić. I ukoliko Spartak šut sa linije penala bude na zavidnom nivou, prilično je lako to rešio Radojičić, a na kraju Tasiću nije bilo teško da poentira. 33-35, vode gosti. Drakulić. Prlja. Drakulić. Šutira. Drakulić i pogađa. Drakulić za 35, sjajan Kuntić odbrani. Drakulić, šteta, spetljao se, nije pogodio. I na kraju prekršaj. Precizan Drakulić. Ponovo vodi Spartak. I drugi put, precizan Drakulić, 37-35. U malo da ponovo domaći oduzmu loptu. Čim Spartak zaigra nešto čvršću, agresivniju odbranu, gosti greše. Sada lična Markoviću, njegova četvrta, čini mi se potpuno bespotrebno, s tim da je tamo ranije nije svirana lična nad prljom koju je evidentno načinio Marijan Tasić. Tako da će obiti lopta sa strane za goste. Izmena pre toga u Radničkom, izlazi sa brojem 7 igrač Dušan Šišić, na parketu Aleksandar Belanović. Ponovo gosti koriste neopreznost u odbrani Spartaka, međutim i oni su promašili zicer. Kuntić za Markovića, mora to pogoditi Marković, nema koša, ko zna koji zicer, promašio je Marković večeras. Puno zaista i previše grešaka napravio Spartak u ovoj utakmici. Vidno iznerviran Marković svojim učinkom na ovom meču. Pogodio je Boričić. Prvo slobodno bacanje, 37-36, ima priliku da ponovo poravna rezultat. 37-37, Kuntić, sada Kuntić udvojen, ostavlja za Milisavljevića, Milisavljević za Drakulića, sjajno su to odradili domaći. Sjajno su to odradili domaći, ekspresno, čini mi se, u 2 sekunde završen ovaj napad. Prekršaj u napadu, znači nije igrač sa brojem 11, Aleksandar Belanović, mnogo mlađi od njega prlja, ali ovoga puta postupio mnogo pametnije. Belanoviću je to treća lična greška. Milisavljević, Drakulić pa Kuntić. Sjajna finta Drakulića, odlično se okrenuo, zatim ostavio za Raonića, ovaj fauliran. Veoma lepo je to odradio Drakulić. Sada možda je mogao da baci tamo Kuntiću na stranu za 3, ali dobro je i ovako. Četvrtu ličnu grešku načinio je Belanović. On je drugi igrač u ekipi Radničkog iz Obrenovca sa 4 lične greške. Osim njega, 4 lične greške ima i Marko Malović. Raonić je pogodio, a sada nešto snažnije aplauzi sa tribina Hale Sportova. Probudila se i subotička publika.
Videli ste sada kako Kuntić čuva Aleksu Nedića. Zonu igraju 2-3 domaći. Šteta što je Prlja naseo na ovu fintu Aleksandra Belanovića i načinio ličnu grešku. Prlja je to četvrta lična, a Belanović će šutirati dva slobodna bacanja. Precizan Belanović, prvi put. 43-38 na minuti 50 do kraja treće četvrtine. I drugi put pogodio je Belanović. Izmena u Spartaku, igru je napustio Prlja, a sa brojem 12 na parketu Aleksandar Danilović. Milisavljević, Drakulić, pa Kuntić. Čeka Kuntić blok Danilovića, krenuo je na sasvim drugu stranu i iznudio prekršaj svog čuvara. To je druga lična greška za Nedića, Kuntić će imati dva slobodna bacanja. Pogodio je prvi put Kuntić i vraća Spartak onih plus 5 sa kraja druge četvrtine. Precizan, ipak nema pogotka Kuntića, drugi put. Ostaje 44-39. Pokušao je to da preseče Milisavljević, ali nije uspeo. Drakulić dobar u odbrani, međutim precizan Tasić, snažan je to igrač i lako rešava situacije 1 na 1 u reketu. To mu je ostalo i posao i zadatak. 44-41. Prlja, ne, Milisavljević, izvinjavam se, sjajna solo akcija Milisavljevića. Fantastično je ovo izveo Miloš Milisavljević. Gosti za tri. Šteta. Šteta, pogodio je Huskić za tri. 46-44. 43 sekunde do kraja prve četvrtine. Milisavljević. Danilović mu pravi blok. Milisavljević kreće na drugu stranu. Ponovo se visoko skočio Milisavljević. Njegov skok, šut, ali lopta za Spartak, odličan je Danilović. Drakulić, potrebno je da se neko otvori. Danilović sa loptom, pa Kuntić. Milisavljević, Kuntić. Drakulić. Udvojen Drakulić. Ide ova lopta sjajno, Milisavljević, Kuntić za tri, izlazi ta lopta iz obruča, šteta. Istako je napad Spartaka, gosti preko čitavog terena, nema koša. Ulazimo u poslednjih 10 minuta ove utakmice. Utakmica četvrtog kola druge muške lige Srbije. Spartak protiv Vranjičkog iz Obrenovca vodi rezultatom 46-44. Tvrd meč, izjednačenje, tvrda utakmica, rezultatski neizvesna, ni jedan od timova nije uspeo da napravi osetniju prednost u bilo kojem periodu utakmice. I počinjemo od nule. Kuntić. Ide Kuntić do kraja, nije pogodio, ali hvata Danilović, odnosno Drakulić, sjajno. Treću ličnu broj 10, Nedić. A treću ličnu načinio igrač sa brojem 10, Nedić. Drakulić je
kao i Kundić. Čini mi se igrač koji je proveo najviše vremena od košarkaša Spartaka na parketu što se ove utakmice tiče. Drugi put nije pogodio, ali još jednom sjajan pod košem gostiju Danilović. Ušao je momak u trećoj četvrtini u igru, Mili Savljević ostavlja za Danilovića, ovaj za tri, nema koša, ali ko će do lopte, pokušava Kuntić. Moram reći, odlična asistencija Kuntića. I sada odličan u odbrani Danilović, 3 na 2 ima kontru, Spartak ide Kuntić do kraja, nije pogodio. Mili Savljević. Pokušava da proigra Danilovića, pogrešio je Mili Savljević. 49-46. Greša gosta, lopta za Spartak. 7 minuta, 38 do kraja. Vraća se Kuntić u igru. A teren je napustio Raonić. Ponovo nešto niža petorka Spartaka. Čini mi se najviši trenutno u ekipi Danilović. Mili Savljević. Zatim Kuntić. Drakulić mu pravi blok, Drakulić za tri, ne interesuje ga koliko je daleko od koša, sa nekih 9 metara Drakulić je pogodio, 52-46, 6 poena prednosti za Spartak, možda su ovo prelomni momenti utakmice. Kuntić. Pribić. Pribić za tri, zašto sada? Ishitren šut pri ovakvoj prednosti, sreća, pa ova lopta na kraju pripada Spartaku. 54-46 za Spartak. Mili Savljević. Drakulić, Kuntić. Sjajna finta Drakulića, još jednom ovaj momak za tri, pogađa Drakulić. Gostić sada, verovatno, Spartak i dalje igra tu zonu. Gostić će pokušavati šutem za tri. Taj šut im baš i ne ide najbolje. Međutim, uhvatio je Šišić tu loptu. 57-48. 57-48, Drakulić. Ostavlja za Danilovića. Sjajno Drakulić. 59-48. Za domaću ekipu. Sada vreme radi za Spartak. Gosti pokušavaju ishitrenim šutovima za tri poena. Ono što je nezgodno je što i dalje beleže skokove u napadu, ovoga puta Prlja je ukrao loptu Draganu Boričiću. Nove 24 sekunde za Spartak, Kuntić. Kuntić za tri, nema koša, šteta. Dobro je sada odradio posao u odbrani Mili Savljević. 3 minuta 49 sekundi do kraja, toliko vremena još treba da izdrže plavo-beli da do pobjede u ovom meču. Za sada imaju prednost od 8 poena. Naravno, mnogo je još to vremena. Danilović sada suviše mekan u duelu. Kažem, mnogo je to vremena još do kraja. Preko tri minuta može svašta da se izdešava, svašta da se promeni. Miloš Milisavljević sada je načinio ličnu grešku. Njegova treća. I
treća timska za Spartak u poslednjoj četvrtini, četiri ih ima ekipa Radničkog iz Obrenovca. Sjajno se okrenuo sada, čini mi se, Tasić, ali Danilović, kao što sam već rekao, donao je taj preko potreban skok i u napadu i u odbrani Spartaku. Ovoga puta hvata pod svojim košem. Kuntić. Sjajno je video Danilovića. Prelepa akcija, tamo je pre toga Drakulić odneo bukvalno u tom bloku tri igrača gostiju. Međutim, odmah postiže trojku Huskić. 61-54, sada samo plus 7 za Spartak. 2:35 do kraja. Sigurno je da će gosti sada igrati odbranu na granici faula. Kuntić za 3, pokušao da vrati, nije pogodio. Kažem, sigurno da će gosti igrati odbranu na granici faula, treba to znati i iskoristiti. Zavisi će dosta od kriterijuma sudija u toj samoj završnici. Do sada su imali prilično oštar kriterijum, gosti postižu 2 poena i imaju dodatno slobodno bacanje. Najgori mogući scenario, dve trojke, ukoliko sada Ivan Huskić postigne dodatno slobodno bacanje, bit će to praktično kao da je postigao dve trojke u dva napada. 2:06 do kraja meča. Pogađa Huskić, 61-57, samo plus 4 za Spartak. Pođe sada preuzeti odgovornost u domaćoj ekipi, verovatno Drakulić ili Kuntić, dva igrača koja su do sada, kažem, najviše uradila na ovom meču. Prekršaj Tasića, čini mi se, to je igrač sa brojem 8, ne, Uroš Baltić, ili sa 9, igrač sa brojem 10, Marijan Tasić, ipak Marijan Tasić. Njegova četvrta lična greška, potpuno bespotrebna u ovim trenucima s njegove strane, ali eto, snažan je, jak je, ipak izgleda ne toliko inteligentan. Pogađa Raonić sa linije penala. 62-57. 63-57. Minut 51 do kraja meča. Ponovo ta agresivna odbrana Spartaka. Kome lopta sada, šta je sada svirao sudija? Ja zaista nemam pojma da li ličnu grešku nekome od Spartakovih igrača. Treću ličnu Raoniću. Ne znam zbog čega. U svakom slučaju, Radojčić će šutirati dva slobodna bacanja. Pogodio Radojčić prvo. Raonić, tri penala. Iz igre su izašli zbog pet ličnih grešaka Prlja i Marković. 63-59. Kuntić, Milisavljević, Drakulić. Drakulić je tražio da mu ostave da igra 1-1. Imao dobru zamisao, nažalost nije pogodio. Sada je jako važno dobro odigrati odbranu. Vidjet ćemo kako će se gosti snaći, pritisak je veliki na njima. Huskić za 3, konačno je promašio. Međutim, uhvatio je tu loptu Marijan Tasić. Ličnu grešku napravio je, čini mi se, Raonić. Upravo Miloš Milisavljević, njegova četvrta, a Tasić će imati dva slobodna bacanja na minut 0:07 do kraja meča. Zaista neizvesna završnica. Tasić je pogodio prvo slobodno bacanje, 63-60.
I drugi put precizan Tasić, 63-61. Poštovani gledalci, ušli smo u poslednjih 60 sekundi ovog meča. Možda i najvažniji napad Spartaka na utakmici. Miloš Milisavljević nije pogodio. Preterao je sad u ovom napadu Miloš Milisavljević. Mora je nekoga da proigra, nekome da doda. Tasić sada ide na snagu, okreće se i pogađa. 63-63. Na 40 sekundi do kraja meča. Gosti su izjednačili i sigurno je da su sada u velikoj psihološkoj prednosti. 63-63. Ponovo sve od nule. Poslednjih 40 sekundi. Drakulić za 3. Nema koša, kome lopta? Lopta za ekipu Radničkog iz Obrenovca. Šta da vam kažem, dragi gledalci, sve ste videli i sami. 29 sekundi do kraja meča, nerešeno je. Gosti će imati poslednji napad. I verovatno će ga igrati do kraja. Radojičić, 1 na 1 s Kuntićem. Prekršaj na 7 sekundi do kraja, samo da vidimo kome, da li Daniloviću ili Ramiću. Dobro, ima još 7 sekundi do kraja. Može još nešto se uradi, ako ništa drugo, Spartak odlučuje u poslednjem napadu sam u svojoj sudbini. Šutiraće, dva slobodna bacanja, Dušan Šišić. Prvi put je precizan. Ono što je u svemu tome zaista loše je to što je Spartak imao pobedu u rukama. Promašio je drugi put Šišić i najgori mogući scenario, skok u napadu koji je načinio Uroš Baltić na 6 sekundi do kraja meča. Će Baltić imati dva slobodna bacanja. Time out zatražio je Mihajlo Mitić, čini mi se. Nisam siguran. Ipak ne. Nego će Baltić, kažem, imati dva slobodna bacanja. Prvi put je precizan Baltić. A da stvar bude gore, čini mi se da je neko u ekipi Spartaka zaradio tehničku ili namernu tehnička lična greška. Baltić će imati tri slobodna bacanja, sve gotovo u ovom meču, poštovani gledalci. I još jedno slobodno bacanje za Baltića. Šta da vam kažem, čini mi se, i to sa pravom mogu da kažem, da je Spartak veliku bio bolji tim u ostalom. Košarkaški bio bolji tim na ovom meču. I vidite u kom trenutku je timeout zatražio trener Radničkog. Kažem, Spartak bio bolji tim u ovom meču. Ali samo kada su u pitanju ti niski igrači na pozicijama krila i centra, pred svega na toj petici, na centarskoj poziciji, prosto razbijena igra Spartaka, mnogo su fizički jači gosti, jednostavno na tu snagu, na to guranje, na taj skok u napadu, na taj drugi, treći napad, oni su dobili ovaj meč. Spartak ispred sebe i protiv sebe na ovom meču imao ekipu koja je gotovo 40 minuta igrala basket, a ne košarku. Sve što je lepo na ovom meču, sve što je bilo lepo na ovom meču, što smo videli, videli smo od košarkaša Spartaka u tom košarkaškom smislu. Na kraju Baltić završava trojkom. A eto, ne pobedi u sportu, uvek bolji tim. I to je definitivno zaključak kojim ću završiti ovaj meč. 63-71. Spartak izgubio od Radničkog iz Obrenovca upravo tim rezultatom.
izvor zdravog života. Lekovita Prolon voda. Tačka 1901. Najstariji klub u zemlji.